Bravo. Sedi. Laj. Ajde, baci 5. Bravo. Dođi. Ajde, lezi. Ne. Ajde, jedi. Bravo. Ajde. Sedi. 1. Bravo. 2. Bravo. 3. Bravo. 4. Bravo. 5. Bravo, mano. Daj loptu. Daj. Daj loptu. Sedi. Čekaj. Daj. Ajde, sedi. Čekaj. Daj. Bravo. Sedi. Daj šapu. Čekaj. Ajde, hvataj. Aha. Daj. Ajde, hvataj. Bravo. Sad će se igra. Šta je bilo? Šta? Gde? Ajde, mesto. Bravo. Sedi. Laj. Bravo. Ajde. Prikaj.